su vesti radio televizije Stara Pazova. Danas prepodne oko 10 časova i 20 minuta na pešačkom prelazu kod Sokolskog doma u Staroj Pazovi povređena je žena kada je pokušala da pređe na drugu stranu ulice. Nju je udario automobil marke Turan rumskih registarskih tablica koji se kretao iz pravca Indije. Kako radio televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, povređena žena, pešak je iz Nove Pazove, starosti oko 65 godina, ovom prilikom je zadobila teže telesne povrede, povredu glave i slomljenu levu ruku. Ekipa hitne pomoći Staropazovačkog doma zdravlja joj je ukazala prvu medicinsku pomoć, nakon čega je prevežena u bolničku ustanovu na dalje lečenje. Uviđaj je izvršila policija iz Stare Pazove, a istraga će pokazati tačan uzrok nezgode. Saobraćaj se u ovom delu centra nakon saobraćajne nesreće i zbrinjavanja povređene odvijao usporeno, ali je brzo normalizovan. Ranijih godina često su se dešavale slične nezgode na ovom pešačkom prelazu. Nakon ugrađivanja upozoravajućih i zaštitnih barijera na prilazu samom prelaza, broj nesreća je drastično opao, ali se one i dalje povremeno dese. Apeluje se na sve vozače i sve učesnike u saobraćaju da budu veoma pažljivi i da striktno poštuju saobraćajne propise. U Srbiji je upola manje zaraženih i u bolnicama zbog koronavirusa nego pre mesec dana. Prema posljednjim podacima, bitku sa COVID-19 izgubilo je 18 pacijenata. Potvrđeno je 918 novih slučajeva zaraze od 10.225 testiranih uzoraka. Na respiratorima je trenutno 127 pacijenata. Na 222 vakcinalna punkta od domova zdravlja do tržnih centara nastavlja se imunizacija. Jednu od četiri vrste vakcine građani mogu da prime u domovima zdravlja, sportskim i kulturnim objektima, na sajmovima, u tržnim centrima, ali i u autobusima. Tinejdžeri od 16 i 17 godina koji su označeni i kao super prenosioci virusa mogu da se vakcinišu na svim vakcinalnim punktovima u Srbiji uz prethodnu konsultaciju sa svojim pedijatrom, rekao je za Tanjug državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek. Ugovori o zajmu koje su danas predstavnici vlade Srbije potpisali sa predstavnicima Francuske agencije za razvoj i Svetske banke vredni su oko 235 miliona evra i bit će uloženi u projekte za zaštitu životne sredine i ekološku tranziciju Srbije. Reč je o programskom zajmu za javne politike za klimatske promjene i zajmu za projekat modernizacije železničkog sektora u Srbiji primjenom višefaznog programskog pristupa. A premijerka Ana Brnabić je navela da je prvi zajam vredan 132,6 miliona evra, a drugi 102 miliona evra. Isplata prvih 30 evra punoletnim građanima koji su se prijavili počeće u sredu 12. maja. To je najavio ministar finansija Siniša Mali. Već u sredu očekujem da ćemo isplatiti najmanje 630.000 građana Srbije. Potom ćemo u narednih nekoliko dana isplatiti sve one koji se budu prijavili, najavio je Mali. Penzioneri, primaoci socijalne pomoći kao i osuđenici prvih 30 evra državne pomoći dobili su po automatizmu bez prijavljivanja. Samo dva sata nakon današnjeg puštanja u opticaj potrošeno je 20.000 novih vaučera za odmor u Srbiji, saopštio je udruženje Moja Srbija. To udruženje je saopštilo da je zbog toga uputilo vladi Srbije i Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije inicijativu za odobravanje nove kvote vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji. Na humanitarnom turniru koji je održan u Golubincima u petak, subotu i nedjelju od 7. do 9. maja pod nazivom Za Petrovo bolje sutra prikupljeno je 65.000 dinara. Turnir je organizovan kako bi se pomoglo trogodišnjem Petru Priljević iz ovog mesta koji od rođenja boluje od cerebralne paralize. Da bi prohodao, neophodna mu je operacija transplantacija matičnih ćelija koja se planira u Turskoj, a za koju je potrebno da porodica prikupi 67.000 evra.
Na turniru je učestvovalo 15 ekipa i odazvao se veliki broj posetilaca, takođe donatora, tako da je inicijator i organizator, mladi Golubinčanin Nikola Radić, jako zadovoljan. S obzirom na to da je malom Petru potrebno još dosta novca, datum operacije će biti preciziran tek pošto se prikupi potrebna suma, svako ko želi može takođe da pošalje SMS sadržine 1007 na broj 3030. Troipogodišnja Tara Đokić iz Nove Pazove rođena je u 26. nedelji trudnoće. Bori se sa teškim oblikom cerebralne paralize, Vestovim sindromom, velikim oštećenjem mozga, ima epilepsiju. Mala Tara još uvek ne sedi samostalno, ne hoda, ne igra se, ne govori i jede samo kašastu hranu. Za Tarine prve korake su građani u subotu 15. maja ispred Novopazovačke škole organizuju humanitarni bazar od 10 do 15 časova. Novac će biti usmeren za rad sa fizioterapeutom, za medikamente, ortopedska pomagala, specijalističke preglede i za lečenje u inostranstvu. Tari možemo pomoći slanjem SMS poruke. Upišimo 837 i pošaljimo na 3030. U 33. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Jedinstvo je na svom terenu izgubilo od Vršca rezultatom 4-1. Omladinac je pobedio Radnički 1912 sa 3-1 u Somboru, dok je Dunav u Pećincima poražen od Feniksa 1995 sa 3-1. Na tabeli Omladinac se nalazi na 11. mestu, Jedinstvo je 14. a Dunav 19. U 29. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Podunavac je poražen u Erdeviku sa 2-1 od Sloge. Sremac je izgubio od Indeksa u Novom Sadu rezultatom 2-0, a opštinski derbi između Jadrana i Radničkog završen je pobedom Radničkog 2-0. Na tabeli Radnički se nalazi na 10. mestu, Podunavac je 11. Sremac iz Vojke na 14. mestu, a Jadran je 18. Srpski teniser Dušan Lajović na startu Masters turnira u Rimu odmeriće snage sa Australijancem Johnom Millmanom, 42. igračem na svetskoj rang listi. U prvom kolu eliminisani su Filip Krajinović i Laslo Đere, dok je najbolji teniser sveta Novak Đoković slobodan u prvom kolu. Masters u Rimu igra se za nagradni fond od 2.082.960 evra. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, vetar slab i umeren u košarskom području, povremeno i jak jugoistočni. Jutarnja temperatura od 8 do 15, a maksimalna dnevna temperatura i do 30 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.